Poljoprivredna škola sa domom učenika Sonja Marinković u Požarevcu svake godine realizuje projekte na koje mogu da apliciraju učenici škole i realizuju ih na svojim poljoprivrednim gazdinstvima. Veliki projekat koji se zove Perspektive za mlade u ruralnim sredinama koji podržava nemačka vlada i radi se u saradnji sa srednjom poljoprivrednom školom i poljoprivrednom stručnom službom ovde u Požarevcu, ali i u 10 drugih okruga u Srbiji. Cilj tog projekta jeste da pruži savetodavnu, stručnu, ali u svakom smislu i drugu finansijsku podršku u nekoj perspektivi za osnaživanje i za jačanje interesovanja mladih da ostanu na svojim gazdinstvima i da se bave nekim inovativnim pristupu poljoprivredi. Prerada u gazdinstvu bila je današnja tema. Radi se o malim kapacitetima, a praktikuje se na sve većem broju gazdinstava u Srbiji, jer je potražnja za takvim proizvodima u porastu. Ovde nisu u pitanju finansijska sredstva, ovo je jednokratna obuka gde se danas učenici informišu o mogućnostima za takvu vrstu poslovanja. Postoje subvencije koje daje i Ministarstvo poljoprivrede i svake godine se raspisuju posebne subvencije za mlade. Govorit ćemo malo o tome. Takođe, Nacionalna služba za zapošljavanje daje podršku za samozapošljavanje i ovakve vrste delatnosti je takođe moguće konkurisati sa poslovnim planom. Poljoprivredna savetodavna i stručna služba Požarevac uključila se i u ovaj projekat. Poljoprivredna savetodavna stručna služba Požarevac je maksimalno u projektu u vezi Evropske unije, tako da sve projekte koje se dešavaju na našoj teritoriji Braničevskog okruga, poljoprivredna služba je rešila i pomaže sve moguće projekte. Učenici poljoprivredne škole ovom obukom proširili su svoje mogućnosti za napredovanje i bolju perspektivu.